Na stazi dugoj 4,5 km kod jezera u Šumaricama na programu je bilo takmičenje u 10 kategorija. Po običaju najveću pažnju privukla je trka seniora, u kojoj nije bilo iznenađenja na ulasku u cilj. Pobedio je Bojan Đurđić iz Kragujevačkog Radničkog, ispred Ivana Jovanovića, člana Progresiva iz Beograda, i Alekse Marića iz Crvene zvezde. Đurđić je osvojio 7. zastupnu titulu, 10. u karijeri u planinskom biciklizmu. Bila je teška sezona, mnogo trka, počeli smo još 12. februara sa trkom u Turskoj. Evo sad je već 13. oktobar, zaista je to dugačak period za trkanje i predstavljao sam ovom sezonom. Napravio sam zaista nekoliko sjajnih rezultata, 73. sam na svetskoj rang listi, što je moj najveći uspeh i uspeh bilo kog takmičara iz Srbije. Uspešan nastup seniora Radničkog zakružili su mlađi kadeti Andreja Marković i Nikola Gozdenović, koji su osvojili srebrnu, odnosno bronzanu medalju. U ovoj kategoriji pobedio je Marko Kasapović iz Novog Sada. Mlađi kadeti su momci 13 i 14 godina, dakle dečaci sa 14 godina danas su izuzetno dobro vozili, malo je nedostajalo možda i sportske sreće da dođe do prvog mesta. Oni su među vodećim takmičarima u ekipnom plasmanu u Srbiji i zaista predstavljaju budućnost našeg tima u narednim godinama. Na posljednjoj 12. trci šampionata države u planinskom biciklizmu nastupili je oko 100 takmičara iz 20 domaćih klubova. Kod seniorki pobedila je naša najbolja reprezentativka Jovana Crnogorac iz Novog Sada, a medalje su osvojili i članovi Kragujevačkog kluba Ciklomanija. Desimir Dimović je bio najbolji među poletarcima, dok je iskusni Zoran Živković osvojio zlatnu i srebrnu medalju u konkurenciji veterana preko 40, odnosno preko 30 godina.